Srdačan pozdrav, pratite novo izdanje emisije Aktualno u Doboju. Dobojska biblioteka je ove godine nastavila je sa aktivnošću besplatnog upisa đaka prvaka na dječje odjeljenje ove kulturne ustanove. Besplatno učlanjenje učenika prvih razreda dobojskih osnovnih škola dugogodišnja je praksa biblioteke u Doboju radi razvijanja čitalačkih navika kod djece od najmlađeg uzrasta. Do kraja godine dječje odjeljenje Dobojske biblioteke posjetit će đaci prvaci. Prvi na upis stigli su učenici iz osnovne škole Sveti Sava. Nakon obilaska biblioteke prvačići kažu da im se sviđa ono što su vidjeli, te da se raduju što će se vratiti u ovu ustanovu kako bi podigli neku od svojih omiljenih slikovnica. Za mnogi od njih ovo nije bila prva posjeta biblioteci. Prije sam bila sa vrtićem. I šta ste radili? Isto smo čitali priče i nekad smo se malo zanimivali za knjige. Ja sam bio nekad u biblioteci. A kad si bio i šta si vidio tada? Tad sam vidio bajke, priče i druge stvari. A s kime si dolazio tada? Da, vrtićem. A jel ti možda čitaju mama i tata kod kuće? Samo ponekad. A šta ti tada čitaju? Ma neke bajke. A koja je tvoja omiljena bajka? Ma neki borilac. Ovdje smo bili i to je to. I šta ste vidjeli kad ste ovdje bili? Knjige. A koje knjige su ti omiljene? Šta voliš da ti čitaju roditelji? Priče za laku noć. Vidjela sam knjige. Evo, kakva je ta barka što si sada spomenula? Kako se zove? Ariela. Šta se radi? Šta o čemu se radi u tu bajci? Da nam i kratko ispričaš. Šta je tebi najzanimljivije? Pa najzanimljivije mi je kad se ono vrstica pretvorila u jednu princezu. Prvačići većinom ne znaju još da čitaju, pa im omiljene bajke i slikovnice čitaju mame, tate, bake ili deke. Raduju se mališani novom dolasku u biblioteku. Često ću dolazi sa roditeljima. Koje ćeš ti basne onda da te uzmeš da čitaš kući? Snježan. Snježan je 7 patulja. Uh-huh. Zašto baš ne? Zato što hoću da Sejki uzmem pa što ona tu voli. Ja, a što ti voliš? Ponak. A ti možda neke junake iz crtanih filmova? Pa da. Koji ti omiljen? Batman. Batman, zašto? Zato što ima šišmiša na sebi. Zato što je hrabar, ili tako? Da. Osim članskih karti koje đaci dobijaju, bibliotekari im organizuju program dobrodošlice koji predviđa obilazak ove ustanove. Obilazak lavirinta knjiga koji je jedinstven za Narodnu biblioteku Doboj. Nema svako lavirint knjiga. I imamo čak 2 lavirinta, veliki na odjeljenju za odrasle čitaoce i mali na odjeljenju za djecu do 14 godina. Zatim tu je, kao što rekoh, čitanje priče i to se uvijek trudim da bude interaktivno, dakle da uključujem i djecu u to čitanje, jer treba održati njihovu pažnju i treba im pokazati u stvari koliko čitanje može biti zanimljivo. Besplatno učlanjenje učenika prvih razreda dobojskih osnovnih škola dugogodišnja je praksa biblioteke u Doboju radi razvijanja čitalačkih navika kod djece od najmlađeg uzrasta. Članarina u Dobojskoj biblioteci za period od godinu dana iznosi 10 konvertibilnih maraka. Sportsko-ribolovno društvo Bosna iz Doboja bilo je domaćin 8. po redu Varaličarskog kupa. Preko 100 ljubitelja ribolova iz zemalja bivše Jugoslavije okupilo se na ovom takmičenju. Put trebavskog mjesta Bušletić na ušću rijeke Lukavice u Bosnu stigao je trocifren broj ribolovaca iz Srbije, Hrvatske i BiH. Okupili su se na 8. Varaličarskom kupu. Svoje vještine u ovom sportu pokazao i mladi ribolovac Nemanja Vidaković. Nije mu ovo prvi put da se takmiči, ima 14 godina. Ribarenje ga, kaže, opušta, iako mlad, pohvalio se svojim uspjesima. Samo 4 kile neki dan na varalicu udario. I tu. Gdje si ga ulovio? Dole, kod sebe u Rudanci. Koliko često ideš na pecanje? Pa idem svaki vikend, kada je raspust, idem skoro svaki dan i jet. Je li tvoji vršnjaka da su zainteresovani? Ima. Je li skup ovo sport? Pa, jest. Šta je najskupio? Pa štapa i mašinice, to je to.
U kategoriji do 16 godina takmičio se i 10-godišnji Ognjen Marinković iz Šamca. Pojasnio je koju ribu najviše voli da pece, ali se pohvalio i svojim uspjesima. Lovio sam jezara, ali najviše volim štuku, smuđa i soma. Zašto? Zato što njih je najljepši vat. Pravila takmičenja su da se lovi vještačkim mamcima, cilj je da se upeca riba grabljivica veća od 10 cm i ulovljena u predjelu glave, što znači da su napale varalicu. Pobjednik je onaj ko osvoji najviše bodova, a koliko zavisi od vrste ribe koju ulove, jer svaka nosi različit broj bodova. Pravila su da se boduje sva riba, 1 cm, 1 bod. Štuka, som, smuđ se ocjenjuju sa 3 boda po centimetru. Varaličarenje je izuzetna tehnika ribolova koja je mnogo pruža ribolovcu. Nije statičan, kreće se, menja mamce, traži ribu, znači on ne čeka ribu, on traži ribu, jednostavno ispituje teren, proba varalice, jednu, drugu, treću, naravno zavisi šta lovi, da li je to, evo sad smo imali somića jednog lepog, pa može biti klen, može biti štuka, može biti bucov, može biti smuđ kao vrhunska varaličarska riba, a može biti i mrena koja se lovi i na varalicu i na žive mamce, jel? Tako da jednostavno stvar je izbora i ono ko što voli. Som, štuka, smuđ, bucov, bander i klen su grabljivice koje su mogle da se upecaju. Takmičarima je pošlo za rukom da najviše ulove klena. U prvih pola sata takmičenja Miroslav Malešević iz Doboja uspio da ulovi soma od 43 cm. Ribolovom se rekreativno bavi od malena. Stigao je sa svojim štapom na različite lokacije. Kaže da su rijeke u Srbiji mnogo ljepše za pecanje. Na Dunavu, Karavukovu, Apatinu, ove godine ako Bog da, u Ćupriju. Znači, ljepše su vam rijeke. Da. Dobro. Koliko često ovako, sedmično, koliko puta idete u ribu? Kad imam vremena, sat, dva. Koji su najveći do sad bili ulov? Som, 16 kilo. Ja se bavim ribolovom od, pa ne znam, 20 godina sigurno. Profesionalno ili rekreativno? Pa nema nikog od nas se bavi profesionalno, sve je to rekreativno u slobodno vrijeme. Je li skup sport? Pa znate kako, sve je više skup sport, a sve je manje hobi. Iz glumačkih voda u one ribarske uputio se u Bušletić iz Beograda Ivan Perković. Ljubav prema ribolovu ga je još od malih nogu. Pecanje i pisanje učio je uporedo. Za njega je ribolov odmor za dušu. Nema tog psihologa koji može da vam pomogne kao što može da vam pomogne ribolov. Nema tog odmora boljeg nego aktivnog odmora na vodi. I tog druženja sa ovim divnim ljudima, evo danas imamo ponovo preko 100 takmičara, ne znam tačno koji je broj, ali ovdje u Doboju je najveće takmičenje u bivšoj Jugoslaviji i u stvari ok takmičenje, ali mi dolazimo ovdje da se družimo. Dobojsko sportsko ribolovno društvo Bosna, koje postoji 6 decenija, bilo je domaćin i ovog 8. po redu varaličarskog kupa koji je okupio preko 100 ribolovaca. Pokušavamo da postaknemo druženje i to nam je prioritet. Ovo je revijalno takmičenje, revijalnog karaktera, tako da nastojimo da, kao što ste i vidjeli kroz ovu svu organizaciju, da nastojimo da sve više okupimo. Ovo ne traje samo danas, ovo već traje 3 dana kada gosti dolaze i kada kreće druženje. Tako da svi se uglavnom druži. Generalni pokrovitelj ove sportske manifestacije bio je grad Doboj. Varaličarski kup otvorio je zamjenik gradonačelnika Slavko Kovačević. Iako je lov njegov hobi, oprobao se nekada davno i u pecanju. Još davni 80. godina i nekoliko puta sam tad tih 80. bio u ribarenju. I interesantno, zaista, ali eto ja sam se opredilio za lov. Je bilo možda nekog ulova, sjećate? Jeste. U to doba ja sam ulovio nekakvog škobalja. A kako bi sve prošlo mirno, bez incidenata i neželjenih događaja, zaduženi su bili članovi spasilačkog tima iz Doboja. Su organizator na neki način pružamo podršku ribolovačkom udruženju Bosna ovdje i na neki način da im pomognemo da se organizuje ova manifestacija, da svi ovi takmičari budu bezbjedni. To mi smo tu, naša uloga je da čuvamo i pazimo i da spašavamo, pa nadamo se da nećemo imati neke aktivnosti danas. Oni najbolji na kraju takmičenja nagrađeni su vrijednim poklonima. Najbolji u kategoriji djece do 16 godina bio je Aleksa Ostojić iz Doboja.
dok je u seniorskoj grupi prvo mjesto osvojio Slobodan Malinović iz Ćuprije. Najveću ribu, soma od 105 cm, ulovio je takmičar iz Broda Zoran Đilas. Bilo bi to sve za današnje izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Pratite nas i na www.rtvdoboj.org. Doviđenja.